27. šahovski turnir Trofej Beograda otvoren je u nedelju u hotelu Obrenovac. Pokrovitelj ove manifestacije su Šahovski savez Beograda i gradska opština Obrenovac, koja se ulozi domaćina pokazuje još od 2001. godine. Do današnjeg dana sve masovniji i sve kvalitetniji. Ja se nadam da će mnogo godina potrajati, jer ovo je jedan sportski događaj u našem gradu koji okuplja mnogo igrača van Obrenovca koji dolazi i iz Srbije i iz inostranstva. Imamo goste iz nekih desetak zemalja koji su danas kod nas ovde i mislim da ćemo se potruditi da budemo jako dobri domaćini, a da jesmo jako dobri domaćini potvrđuje to što ovaj turnir po 13. put se odigrava u našem gradu. Povlačenjem prvog poteza turnir Trofej Beograda svečano je otvorio predsednik opštine Miroslav Čučković, a ovoj svečanosti prisustvovalo je oko 180 šahista iz zemlje i inostranstva. Iz inostranstva dolazi, ja mislim, preko 30 šahista, ima iz preko 10-12 zemalja. Ovde ima vrlo jakih šahista, vodeći šahista trenutno po rejtingu je Atalik iz Turske, ali ovde i nedavno je naša reprezentacija igrala u Evropskom prvenstvu u Varšavi i naš jedan šahista Damljanović, velemajstor, osvojio je tamo bronzanu medalju i on je tu, tako da očekujemo da on bude jedan od favorita među ovim inostranim igračima. Mečevi će se igrati svakog dana od 16:15, a za šahiste koji nisu iz Obrenovca, saobraćajno preduzeće Lasta je organizovalo i ove godine besplatan prevoz. Među šahistima ima i dece koja igraju šah u klubu Jose Raul Capablanca. Šahovski klub Jose Raul Capablanca je još kvalitetniji, još bolji nego što je bio prošle godine. To je zato što program besplatnog treninga funkcioniše i što ljudi u tom klubu zaista dobro rade svoj posao. Danas imaju i načina da se finansiraju i da učestvuju u takmičenjima. Ove godine su prešli u viši rang i ono što je jako interesantno jeste da imaju svoje šahovske sekcije po svim školama i da zaista ozbiljno pristupaju radu sa decom i mlađim kategorijama, što znači da ćemo i sledeće godine i u narednim godinama imati jako dobre šahiste iz Obrenovca. Glavni sudija ove godine je Dragan Babić, a finalno kolo igraće se, kako saznajemo, 2. decembra u 14 časova. Nagradni fond i ove godine je bogat, a radi se o sumi od 750.000 dinara.